Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Najviše glasova na izborima za Skupštinu opštine Stara Pazova osvojila je koalicija oko liste Aleksandar Vučić za našu decu, skoro 17.500, odnosno blizu 60%, imaće najmanje 37 od ukupno 53 odborničkih mesta, odnosno nadmoćnu dvotrećinsku većinu. Na drugom mestu je lista Ivica Dačić, SPS Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma sa preko 2600 glasova, odnosno blizu 9% i imaće 5 od 53 mandata. Grupa građana, izbor za našu opštinu Milan Turanjanin, je osvojila više od 1900 glasova ili preko 6% i imaće 4 odbornika. Grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova, Ana Pejović-Stanković, imaće 3 odbornika jer su osvojili preko 1500 glasova, odnosno više od 5%. Cenzus je prešla i Zelena stranka, Dušan Kandić, preko 1300 glasova, što je preko 4%, imaće 2 odbornika. I grupa građana Podunavlje, koja je osvojila preko 900 glasova, odnosno nešto malo preko 3%, takođe će imati 2 odbornika. Preostale liste su ispod cenzusa i neće imati predstavnike u lokalnoj skupštini. Među njima su za Kraljevinu Srbiju sa nešto više od 800 glasova, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka sa preko 700 glasova i grupa građana Šakom 100 sa više od 600 glasova, odnosno 2%. Na izbore u opštini Stara Pazova je izašlo 53% birača od upisanih 55.378, odnosno svoje biračko pravo iskoristilo je nešto više od 29.000 stanovnika opštine Stara Pazova. Podaci su preliminarno objavljeni od strane izbornog štaba opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Popodne će se održati sednice opštinske izborne komisije, kada će biti saopšteni i prvi zvanični preliminarni podaci ovog tela. Opštinska izborna komisija ima 24 sata od zatvaranja birališta da utvrdi ukupne rezultate. Krajnji rok za konstituisanje Skupštine opštine Stara Pazova je 2 meseca od održavanja izbora, odnosno 22. avgust, ističu u opštinskoj izborne komisiji. Republička izborna komisija obradila je 62,73% biračkog tela, a preliminarni rezultati pokazuju da je Srpska napredna stranka osvojila 61,39% glasova, koalicija SPS Jedinstvena Srbija 10,39% i Spas Aleksandra Šapića 3,71% glasova, rečeno je danas Tanju Guriku. Posle tri prve liste, koje su jedine prešle cenzus, slede Pokret obnove Kraljevine Srbije sa 2,68%, Savez vojvođanskih Mađara sa 2,48% i Suverenisti sa 2,24% glasova. Prema podacima RIK-a, Pokret Metla 2020 osvojio je 2,16%, Srpska radikalna stranka 2,08%, odsto glasova, a ostale liste osvojile su ispod 2% glasova. U Republički parlament ulaze tri liste koje su prešle cenzus i stranke nacionalnih manjina, a prema preliminarnim projekcijama Srpska napredna stranka će imati 189 poslanika, koalicija SPS Jedinstvena Srbija 32 poslanika, a lista Spas 12 poslanika. Konačni rezultati izbora biće saopšteni najkasnije do četvrtka u 20 časova. Predsednik Srbije i Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić izjavio je da je lista koja je nosila njegovo ime dobila ogromno poverenje naroda, najveće ikada u Srbiji, navodeći da je za sada osvojila više od 2 miliona glasova. Kako je izjavio predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović na izborima za Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine, prema podacima sa 73% obrađenih biračkih mesta, odnosno sa 1311 od 1781 biračkog mesta, Srpska napredna stranka osvojila je 58,41% glasova, Socijalistička partija Srbije osvojila je 10,32%, Stranka vojvođanskih Mađara 9,42%, Vojvođanski front 4,85%, Pokret obnove Kraljevine Srbije 3,98%, Metla 3,98%, Srpska radikalna stranka 3,11%. Kako je istakao Mirović, Srpska napredna stranka će u budućem sazivu pokrajinske skupštine imati 76 mandata. On je naveo da su građani Srbije prepoznali značaj agende Srbija 2020-2025 i da žele još snažniji ekonomski razvoj. U poslednje 24 sata testirano je još 5438 osoba, od kojih je 96 pozitivno na koronavirus. Preminuo je jedan pacijent, a na respiratorima je još 19. Od početka epidemije obolelo je 12.990 osoba, preminulo 262, a trenutno je aktivan 731 slučaj. Na respiratorima je 19 osoba, a procenat smrtnosti je 2,02%. Imunolog i član kriznog štaba Srđa Janković izjavio je danas da očigledno imamo pretnju razbuktavanja epidemije i rekao da je u toku razmatranje mera, ali je isključio uvođenje policijskog časa. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon upozorio je danas da je epidemiološka situacija zbog virusa korona u Beogradu ponovo preteća.
Prema najnovijim podacima Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, u Sremu je trenutno bez posla skoro 13.500 nezaposlenih, od kojih više od 7.000 čine žene. U odnosu na isti period prošle godine beleži se smanjenje nezaposlenosti za preko 10%. Među nezaposlenima najbrojnija su lica od 55 do 59 godina života, dok najveći procenat na evidenciji nezaposlenih na posao čeka od godinu do dve. Najveći broj nezaposlenih ima prvi stepen stručne spreme. Takođe, najveći broj nezaposlenih ima Sremska Mitrovica, blizu 3400, dok je najmanje u Pećinačkoj opštini svega 700. U opštini Stara Pazova na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi se oko 1500 građana. Najbolji tenisar sveta Novak Đoković stigao je u Beograd i odmah se testirao na koronavirus, saopšteno je iz njegovog PR tima. Pored Đokovića testirana je i cela njegova porodica, kao i njegov tim, a kako je rečeno, rezultati će biti naknadno saopšteni. Bugarski tenisar Grigor Dimitrov juče je saopštio da je pozitivan na COVID-19, zbog čega je otkazano finale Adria Tura u Zadru. Nakon otkazivanja testirane su 22 osobe koje su bile u direktnom kontaktu sa bugarskim teniserom, od čega su 3 testa pokazala prisustvo virusa. Pozitivni na koronavirusu hrvatski teniser Borna Ćorić, kondicioni trener Novaka Đokovića Marko Paniki i trener Grigora Dimitrova Kristijan Groh. Sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, lokalno velika količina padavina, posle podne na severu do kraja dana i u ostalim krajevima postepeni prestanak padavina. U toku noći postepeno razvedravanje, vetar slab i umeren, severni i severozapadni, najniža temperatura od 14 do 17, najviše dnevno od 21 do 24 stepena. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 20 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Očekuje se nešto povoljnije biometeorološke prilike. Izvestan opre se ipak savjetuje reumatičarima i osobama sa srčanim tegobama. Razdražljivost i posponost su moguće meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje povećana pažnja. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.